Nastanjeva zona Sunčevog sistema predstavlja regiju oko naše zvezde gde su uslovi pogodni za postojanje tečne vode, a što se smatra kao jedan od ključnih uslova za postojanje života kakav poznajemo. Međutim, naš Sunčev sistem ima 8 planeta kao i veliki broj meseca i patuljastih planeta, što je navelo naučnike da spekulišu o mogućem postojanju života i izvan ove regije. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, Gravitacioni manevar. U ovom videu otkrićemo šta sve obuhvata nastanjiva zona i vidjet ćemo gde su sve uslovi pogodni za postojanje života u našem Sunčevom sistemu. Pre 4 milijarde godina unutrašnji Sunčev sistem je bio veoma burno mesto jer su migracije gasovitih džinova poslale veliki broj asteroida i kometa ka terestričkim planetama, što je dovelo do brojnih sudara i ova epoha je nazvana kasno teško bombardovanje. Tokom ove epohe, površine svih terestričkih planeta su verovatno bile potpuno istopljene usled udara i uslovi su bili nepovoljni za nastanak života. Samo nekoliko stotina miliona godina nakon završetka kasnog teškog bombardovanja, kada su se uslovi stabilizovali, zemljina površina je prekrivena okeanima tečne vode i prvi oblik života se pojavio na našoj planeti, najverovatnije oko hidrotermalnih izvora u dubinama ovih okeana. Zemljina orbita se nalazi na idealnoj udaljenosti od Sunca, gde temperatura nije previše niska niti visoka za postojanje tečne vode na površini, što znači da naša planeta pripada takozvanoj nastanjivoj zoni Sunčevog sistema. Prema proceni naučnika i astronoma, ova nastanjiva zona se prostire između 0,3 i 1,5 astronomskih jedinica od Sunca, što znači da Venera i Mars također pripadaju ovoj zoni, ali brojne svemirske misije koje smo poslali ka ovim planetama pokazale su nam dva drastično različita sveta bez ikakvog oblika života. Sovjetske sonde koje su sletele na Veneru tokom 70. godina su pokazale da su uslovi na ovoj planeti blago rečeno pakleni, jer prosečna temperatura na površini iznosi čak 475 stepeni Celzijusa, a pritisak je neverovatnih 90 atmosfera. Sa druge strane, brojne misije ka Marsu su otkrile da je to jedna hladna pustinja sa prosečnom temperaturom od minus 60 stepeni Celzijusa, dok atmosferski pritisak iznosi manje od 1% pritiska zemljine atmosfere na nivou mora. Zašto su uslovi ovako surovi na ovim planetama, iako se one nalaze unutar nastanjive zone Sunčevog sistema? Odgovor leži u činjenici da atmosfera ima ogroman uticaj na uslove na površini planete, pre svega kroz efekat staklene bašte na zagrevanje planete, ali i time što je za postojanje vode u tečnom stanju neophodan atmosferski pritisak. Venerina veoma gusta atmosfera je izazvala snažan efekat staklene bašte, što je pretvorilo ovu planetu u pakao koji vidimo danas, dok je Marsov nedostatak atmosfere nedovoljan da zarobi sunčevu energiju kako bi zagreo površinu, ali atmosferski pritisak možda dovoljan za postojanje tečne vode u pojedinim regijama poput udarnog basena Hellas na kratko vreme tokom godine. Iako su uslovi na ovim planetama surovi danas, detaljnim istraživanjem su naučnici otkrili da su u dalekoj prošlosti uslovi na ovim planetama bili dosta slični onima na Zemlji. I smatra se da su Venera i Mars također imali tečne vodene okeane na površini i guste atmosfere, što ostavlja mogućnost da je život možda nastao i na ovim planetama, otprilike u isto vreme kada je nastao i na Zemlji. Merkurova blizina Suncu i nedostatak atmosfere praktično onemogućuju nastanak i formiranje života kakvog poznajemo, ali iz svega navedenog vidimo da su uslovi na preostale tri terestričke planete bili izuzetno povoljni za nastanak života, a život možda i danas postoji u Venerinoj atmosferi i na Marsovoj površini. Pojedini naučnici smatraju da se zbog moći efekta staklene bašte nastanjiva zona prostire do čak 3 astronomskih jedinica od Sunca, što obuhvata pojas asteroida i patuljaste planete Ceres i Vesta, ali pošto ova tela nemaju značajne atmosfere, verovatnoća za postojanje života na površini je gotovo zanemarljiva. Ceres je najveći objekat u pojasu asteroida
i detaljno je istražen putem svemirske sonde Dawn 2015. godine, a otkriveno je da ledeni vulkani izbacuju vodu na površinu, što ukazuje da se ispod kore nalazi voda, najverovatnije u poluzaleđenom stanju. Naučnici smatraju da je Ceres u prošlosti verovatno imao tečni vodeni okean ispod površine, što ostavlja mogućnost za nastanak života koristeći energiju iz hidrotermalnih izvora na dnu ovog okeana. Potencijalni život u ovakvom okeanu nikada ne bi video sunčevu svetlost, već bi koristio hemijsku energiju poput pojedinih ekstremofila na dnu okeana na Zemlji, a debela ledena kora bi izolovala okean od vakuma i hladnoće svemira, što znači da možemo da proširimo koncept nastanjive zone, jer tela mogu biti nastanjiva iako su izvan ovog pojasa, a što znači da možemo da uključimo i tela koja se nalaze znatno dalje od Sunca, poput brojnih meseca koji kruže oko gasovitih džinova. Najveća planeta našeg sunčevog sistema, Jupiter, ima 4 velika meseca i to su Ia, Europa, Ganimed i Kalisto, koji su poznatiji i kao Galileovi sateliti i naučnicima su veoma interesantni sa aspekta nastanjivosti. Naime, ova 4 meseca kruže oko Jupitera u rezonanci 4:2:1, što znači da se tokom svake orbite, usled sile međusobne gravitacije, šire i skupljaju po nekoliko desetina metara na ekvatoru, a što utiče na zagrevanje njihove unutrašnjosti. I brojnim istraživanjima smo otkrili da svi ovi meseci, osim Ije, najverovatnije imaju tečne vodene okeane ispod površine. Poput Ceresa, okeani na ovim mesecima su zaštićeni od vakuma i hladnoće svemira, a pritom pružaju zaštitu i od Jupiterovog snažnog zračenja i veliki broj naučnika smatra da su ova tela odlični kandidati za postojanje života čak i danas. Evropa ima tečni vodeni okean koji sadrži više vode nego što se nalazi na našoj planeti i ovaj okean je u tečnom stanju najmanje nekoliko milijardi godina. A Ganimed, kao najveći mesec u sunčevom sistemu, jedini ima indukovano magnetno polje što štiti ovaj satelit od opasnog Jupiterovog zračenja. Čuveni astronom Carl Sagan je u saradnji sa Edwinom Saltpeterom tokom 1976. godine napisao naučni rad o mogućnosti postojanja života u atmosferama gasovitih džinova, konkretno u Jupiterovoj atmosferi, i ovi naučnici su spekulisali o organizmima nalik na meduze koji pomoću membrana ispunjenih vodonikom lebde u slojevima atmosfere i koji se kreću oko planete usled snažnih vetrova. Ovakav oblik života bi bio znatno drugačiji od života kakav poznajemo i ovakva hipoteza je malo verovatna jer je u međuvremenu otkriveno da snažna konvekcija između slojeva atmosfere vraća nutrijente iz viših slojeva ka nižim, ali to možda nije slučaj na drugim gasovitim džinovima poput Saturna, Urana i Neptuna. Poput Jupiterovih meseca, Saturnovi meseci su također veoma interesantni, jer mnogi od njih najverovatnije imaju okeane tečne vode ispod svojih površina, poput meseca Enkelada, koji izbacuje tu vodu kroz gejzire na južnom polu i time sačinjava Saturnov e-prsten. Međutim, verovatno najzanimljiviji Saturnov mesec je ujedno i njegov najveći mesec, odnosno Titan, jer je to jedini prirodni satelit koji ima gustu atmosferu i trajna mora tečnosti na površini. Titanova atmosfera je gušća od naše atmosfere za 50% i njen sastav podsjeća na atmosferu u ranoj prošlosti naše planete, ali je atmosfera jako hladna i dovoljno je niska temperatura za kondenzovanje metana i etana, koji sačinjavaju velika mora na Titanovoj površini. Titan je jedini objekat osim Zemlje koji ima kompletan hidrološki ciklus, ali je umjesto vode on sačinjen od metana i etana, ali je interesantna činjenica da pored svega navedenog, Titan ima i podzemni okean tečne vode, što dodatno uvećava šanse za postojanje nekakvog oblika života. Uran i Neptun su znatno manje od Jupitera i Saturna, ali poput ovih gasovitih džinova imaju veliki broj zanimljivih meseca, od kojih je Neptunov mesec Triton verovatno najbolji kandidat za moguće postojanje života. Triton je najverovatnije patuljasta planeta koja je u dalekoj prošlosti uhvaćena u orbitu oko Neptuna,
jer je to jedini veliki mesec koji kruži oko matične planete u suprotnom smeru od smera rotacije svih drugih meseca, kao i same planete Neptun. A fotografije meseca koje je načinila sonda Voyager 2 ukazuju da je Triton i dalje geološki aktivan i da potencijalno sadrži tečni vodeni okean duboko ispod površine. Imajući u vidu da se Neptunov sistem nalazi čak 30 astronomskih jedinica od Sunca, energija koja dolazi do Tritona je oko 1000 puta slabija nego što je na Zemlji, ali geološka aktivnost Meseca možda generiše dovoljno energije za postojanje života u dubini vodenog okeana. Kada je svemirska sonda New Horizons posetila patuljastu planetu Pluton tokom 2015. godine, otkriveno je da je ovaj maleni svet također veoma interesantan i da i on sadrži tečni vodeni okean ispod površine, što je iznenadilo naučnike jer su očekivali da će Pluton biti potpuno zamrznut usled ogromne udaljenosti od Sunca. Iz svega navedenog vidimo da je koncept nastanjive zone znatno komplikovaniji od proste udaljenosti planete od matične zvezde i naučnici su razmišljali o raznim konfiguracijama egzoplanetarnih sistema koje bi omogućili postojanje života u potpuno drugačijim uslovima od onih u našem sunčevom sistemu. Jedna od takvih konfiguracija podrazumeva postojanje egzoplanete koja je klimatski vezana za svoju zvezdu, odnosno planeta koja je uvek okrenuta jednom stranom ka matičnoj zvezdi, kao što je Mesec uvek okrenut ka Zemlji jednom stranom, i ovakva planeta bi bila veoma interesantna ukoliko se nalazi u nastanjivoj zoni. Strana koja je okrenuta ka zvezdi bi najverovatnije bila prekrivena tečnim vodenim okeanom, dok bi druga strana bila prekrivena ledenim glečerima, a pojas oko terminatora planete bi pružio pogodne uslove za postojanje i razvoj života na površini. Također možemo da zamislimo egzoplanetu koja ima masu kao Neptun, što bi omogućilo postojanje veoma guste atmosfere, a što bi značilo da ovakva planeta može da kruži mnogo dalje od matične zvezde i da kroz efekat staklene bašte zadrži dovoljnu količinu toplote za postojanje razvijene biosfere na površini. Statistički gledano, ukoliko vanzemaljski život zaista postoji u našoj galaksiji, verovatno se većinom nalazi na mesecima koji kruže oko velikih gasovitih planeta, iz prostog razloga što je broj ovakvih objekata daleko veći od broja planeta. Nadam se da ćemo jednoga dana u bliskoj budućnosti odgovoriti na neka od ovih pitanja vezano za nastanjivost planeta i meseca i možda ćemo prve vanzemaljske komšije pronaći upravo u našem komšiluku, odnosno u drugim delovima našeg sunčevog sistema. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko vam se dopada sadržaj koji pravim, postanite član kanala ili kliknite na dugme Hvala ispod videa za jednokratnu donaciju, a svakako ostavite like i zapratite kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.